Kroz program Mladi su zakon, volonterski program 2015. koji finansira Ministarstvo omladine i sporta, a sprovode Mladi istraživači Srbije. Ove godine organizujemo 30 volonterskih kampova u 17 okruga u Srbiji. Kampovi traju od 10 do 15 dana najčešće. Najčešće imaju 10 do 15 volontera iz inostranstva i Srbije, sa ciljem da se reši neka potreba ili problem na lokalu, nešto što je od javnog značaja i nešto što poboljšava kvalitet života stanovništva određenog grada ili nekog mesta drugog u Srbiji.